U naznaci imamo da ćemo u narednom periodu sprovoditi, nastaviti sa tim merama koje se odnose prema stambenim zajednicama. Imamo dve grupe stambenih zajednica, stambene zajednice čiji veći broj članova je povezan na sistem daljinskog grejanja i tu već imamo od prošle godine, grad Pirot je učesnik pilot projekta u saradnji sa Ministarstvom energetike pod nekim radnim nazivom Javni ESKO. Mi smo sprovali određene aktivnosti, par zgrada koje su se prijavile su ušle u taj projekat. Sljedeći korak koji se očekuje da opet u saradnji sa ministarstvom grupe eksperata dođu na svaki objekat da izvrše neke preglede i na osnovu toga daju preliminarne predloga rješenja. A ona druga grupa stambenih zajednica koje nisu na sistemu daljinskog grejanja, grad Pirot isto želi da u saradnji sa nekim partnerima, najvjerojatnije sa USAID-om, krenemo s nekim projektom gdje bi predmet projekta bilo u stvari sufinansiranje mjere energetske zajednice takvih stambenih zajednica.